Uvaženi gledalci, dobro večer. Pratite Infopuls, moje ime je Pavle Vlahović, a ovo su najvažniji vesti dana. Nastavljeni sukobi u Ukrajini, a Crna Gora vojno pomaže Kijev. Poslanik parlamenta jasan kada je u pitanju zakazivanje sjednice Skupštine. Nasilje u porodici ne smije biti tabu tema. Sjutra pretežno sunčano. Nastavljena je operacija ruske vojske u Ukrajini. Borbe se vode u nekoliko gradova, uključujući Kijeve, Sumi, Mariupolj, Odesu i Harkov. Ukrajinske snage odsječene su od Azovnog mora, a Kijev poziva na vojnu pomoć, kao i na uvođenje dodatnih sankcija Rusiji. Komanda vazduhoplovstva oružanih snaga Ukrajine saopštila je da će ta zemlja od partnera dobiti 70 borbenih aviona, dok je ruski ministar odbrane Sergej Šojgu rekao da će vojne snage nastaviti operaciju u Ukrajini, sve dok ne postignu svoje ciljeve. Zvanični Kijev potvrdio je da je u borbama u ruskom artiljerijskom napadu na njihovu vojnu bazu poginulo 70 vojnika, dok Moskva prijeti zbog isporuke oružja Ukrajini. Satelitski snimci pokazuju da je ruski vojni konvoj koji je stigao do predgrađa Kijeva dug oko 65 km. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg rekao je da NATO nema namjeru da ulazi u Ukrajinu, ni kopnom, ni u vazdušnom prostoru, dok god traje sukob u toj državi. Moramo da shvatimo da je to žestok sukob. U isto vrijeme odgovorni smo i moramo spriječiti da taj konflikt izmakne kontroli i da preraste u rat s učešćem NATO saveznika, kazao je Stoltenberg. Rusija će se suočiti s kolapsom svoje ekonomije kao rezultatom zapadnih sankcija koje kažnjavaju Moskvu zbog njene invazije na Ukrajinu, izjavio je francuski ministar financija Bruno Le Maire. Izvešćemo totalni ekonomski i financijski rat protiv Rusije, rekao je on. Evropska unija objavila je da planira blokadu Rusije sa svih platformi, uključujući satelit i internet. S druge strane, Kreml je objavio da zapadne sankcije neće promijeniti rusku poziciju prema Ukrajini. Oni računaju na to da će nas prisiliti da promijenimo stajalište. To ne dolazi u obzir. Niko od nas neće promijeniti svoju dosljednu poziciju, kazao je portparol Kremlja Dmitri Peskov, odgovarajući na uvedene zapadne sankcije zbog ruske vojne operacije u Ukrajini. Sukob u Ukrajini ima i humanitarnu katastrofu. Iz Donjecke narodne republike i Luganske narodne republike od 18. februara u Rusiju je stiglo više od 132.000 ljudi, dok su Ujedinjene nacije saopštile da je oko 422.000 Ukrajinaca napustilo tu zemlju. Crna Gora poslaće vojnu pomoć Ukrajini, prije svega zaštitne prsluke i šljemove, saopšteno je iz Crnogorskog ministarstva odbrane. Pored ove vrste pomoći iznijete i mogućnost doniranja suvih obroka za stanovništvo Ukrajine. Navodi se u saopštenju i dodaje da se razmatra mogućnost slanja i drugih sredstava u cilju pomoći Ukrajini. Crna Gora se nakon napada na Ukrajinu pridružila svim restriktivnim mjerama, među kojima je 8 paketa individualnih i ekonomskih sankcija koje je EU usvojila protiv Rusije. Tako je saopšteno iz Ministarstva vanjskih poslova, dodajući da je u skladu sa mjerama Savjeta EU pokrenuta i procedura za donošenje odluke o zatvaranju vazdušnog prostora Crne Gore za ruske avione. Zapadni mediji navode da se najmanje 4 jahte u vlasništvu ruskih poslovnih lidera kreću prema Crnoj Gori i Maldivima, nakon što je većina zapadnih zemalja uvela oštre sankcije Rusiji. Luksuzna jahta ruskog oligarha i suvlasnika moćne ruske naftne kompanije Lukoil, Vagita Alekperova, uplovila je danas u Tivatski zaliv, a video je objavila mreža za afirmaciju nevladinog sektora. Stranke dosadašnje parlamentarne većine poručile su da neće praviti vladu sa DPS-om, ali nisu saglasne o modelu izlaska iz krize, pa su tako i dalje otvorene sve opcije. Manjinska vlada, tehnička vlada izbori, saopštili su predstavnici Demokratskog fronta, Demokratske Crne Gore, Socijalističke narodne partije i Građanskog pokreta URA u emisiji Pres Plus sa Rajkom Rajčević na Adrije televiziji. Poslanica URE Božana Jelušić kazala je da ta stranka neće prihvatiti vladu sa DPS-om. Ne, sa DPS-om neće. Vrlo jasno od početka i govoreno o tome da u toj novoj manjinskoj vladi ne mogu biti ni DPS ni DF, ali ne zbog preferencija
koje bi bile protiv naših koalicijonih, naših partnera u vlasti sadašnjoj, nego zbog činjenice da naši međunarodni partneri ne žele ni DPS ni DF. Funkcioner SNP-a Vasilije Lalošević rekao je da će sjednica glavnog odbora te stranke biti održana do kraja sedmice. Sjednica će vrlo brzo biti. Će se ovo, pa rokovi teču, ovo će se u 3-4 dana završiti i do kraja sedmice ova cjelokupna priča se mora završiti. U tom trenutku mi možemo legitimno da zatražimo provjeru stavova našeg članstva. Do tada priča o izdaji, priča o razna spinovanja, pokušaj čak od određenih centara neformalnih moći, iz, čak i od nekih zvaničnih državnih organa, iz AMB-a, da utiču na neke ljude. U svakoj partiji ima nezadovoljnih, u svakoj partiji ima ljudi koji će reći meni se ne sviđa ovo što govori sada ovaj čovjek, meni se ne sviđa što govori onaj čovjek. Poslanica DF-a Simonida Kordić istakla je da nije prihvatljiva opcija bilo kakvog povratka DPS-a na vlast. Tako da obrni okreni, to naravno kolege iz Građanskog pokreta URA jako dobro znaju, DPS u formuli koju oni nude jeste deo vlade. Personalno, iza kulisa, ovako ili onako, jeste deo vlade. To treba da znaju i gospode iz SNP-a, kao i bilo ko razmatra to kao nekakvu opciju koja ima tu izlaznu liniju koja se zove mi nećemo sa DPS-om, ali će nas oni podržati. Poslanik demokrata Dragan Krapović kazao je da su građani jasno poručili da ne žele da DPS bude dio vlasti. Ovakvi kakvi su ne mogu da iznesu te procese. Shodno tome ne mogu ni da učestvuju u iznošenju tih procesa još uvijek. Zašto ne mogu? Ne zato što kaže Dragan Krapović, nego zato što to kažu građani Crne Gore. Kad građani Crne Gore kažu drugačije, i ako se pođe na izbore, i ako DPS dobije izbore, sretno bilo bi. Predsjednik Pokreta za promjene i jedan od lidera Demokratskog fronta Nebojša Medojević kazao je da je program Evropa sada dio političke kampanje partije u osnivanju, te da su građani Crne Gore negativne posljedice tog programa već počeli osjećati. Medojević na osnovu informacija koje je dobio iz Uprave prihoda kaže da je u decembru 2021. godine u Crnoj Gori obračunato oko 160.000 zarada. Nakon početka primjene programa Evropa Sad, broj obračunatih zarada drastično je opao. Broj zaposlenih koje su poslodavci prijavili kroz podnešene IOPPD prijave za obračunski period januar 2022. godine je 103.986. Dakle, poštovani građani, kao što vidite, samo mjesec dana primjene ovoga opasnog eksperimenta i programa, 58.000 zaposlenih koji su primili zarade u decembru nisu primili zarade u januaru. Lider Pokreta za promjene podsjeća da su plate po programu Evropa Sad isplaćene za oko 60.000 onih kojima je poslodavac država, ali da zarade nisu obračunate ogromnom dijelu zaposlenih koji rade u privatnom sektoru. 58.000 ljudi nije primilo zaradu. Šta to znači? Da ti ljudi u mjesecu januaru ili sad dok mi ovo pričamo ne mogu da plate svoje rate kredite, ne mogu da plate račune za električnu energiju, ne mogu da plate stanarine, a posebno podstanari koji imaju zakup. U Crnoj Gori, dakle, prosječna porodica je 3,2-3,4 člana, a zaposlen je jedan član u toj porodici. Medojević kaže da su autori programa Evropa Sad takozvani eksperti iz Demokratske stranke Borisa Tadića, koji su u Srbiji poznati kao termiti koji su Srbiju bacili na koljena i koji su, gdje su god bili na kojoj poziciji, koristili tu poziciju za lično obogaćenje na svim nivoima. E sada, pitanje za političku listu Berane Sad, iza koje stoji Krivokapić, njegova porodica i ministri Spajić i Milatović, koji efekti ovoga programa su na 58.000 ljudi, to je 58.000 porodica, pomnožite sa 3, to je 160.000 ljudi u Crnoj Gori, djece, žena, starih ljudi koji za ovaj mjesec nisu primili nikakvu zaradu za januar. Podsjećamo, ministar financija i socijalnog staranja Milojko Spajić kazao je jučer da je program Evropa Sad uspio, te da to potvrđuje zvanična statistika u Crnoj Gori. Nerasformirani dio Agencije za nacionalnu bezbjednost, koji dalje kontroliše ostaci bivšeg režima, priprema teren za lišavanje slobode Strahinje Bulajića, predsjedavajućeg Skupštine Crne Gore, pod lažnim optužbama da sarađuje sa ruskim agentima, prenosi portal Borba. To je, kako se navodi, jedan od scenarija na koji bi se pokušalo na prevaran način
organizovati nelegalno zasjedanje Skupštine. Akcija ima za cilj da se Bolajić fizički ukloni sa mjesta predsjedavajućeg Skupštine, čime bi se otvorio prostor da čovjek blizak bivšem režimu zauzme njegovo mjesto i na taj način zakaže sjednicu na kojoj bi se birala nova vlada koja treba DPS da vrati na mala vrata na vlast. Poslanik DF-a Milun Zogović kazao je da samo predsjedavajući Skupštine Crne Gore Strahinja Bulajić može sazvati sjednicu parlamenta, te da sve drugo predstavlja pravno nasilje. Ustav i poslovnik Skupštine eksplicitno propisuju da u toku trajanja redovnog zasjedanja sjednicu parlamenta isključivo može zakazati predsjednik Skupštine. U aktualnom slučaju to jedino može uraditi potpredsjednik iz najbrojnijeg poslaničkog kluba kojeg je Skupština na plenumu zvanično odredila i to do izbora novog da vrši dužnost predsjednika Skupštine u punom kapacitetu, naveo je Zogović povodom medijskih navoda da bi sjednicu mogao zakazati potpredsjednik Ervin Ibrahimović. Potpredsjednik Skupštine Crne Gore Strahinja Bulajić nastavio je da ispunjava zahtjeve svojih nalogodavaca i grubo je prekršio poslovnik parlamenta, odbijajući da zakaže kolegijum koji su od njega tražili klubovi poslanika opozicije i koalicije Crno na bilo, saopštena je tako iz Demokratske partije socijalista, dodajući da je u pitanju još jedna opstrukcija. Večeras u ponoć ističe rok za predaju lista za izbore u Beranama i Ucinju, koji su zakazani za 27. mart. Podsjećamo, opozicija, građanski pokret URA i SNP ranije su tražili odlaganje tih izbora za proljeće. Na lokalnim izborima u Beranama zakazani za 27. mart Demokratski front nastupit će samostalno, a ne u koaliciji sa Socijalističkom narodnom partijom, kao što je to ranije bio slučaj. To je za Adria televiziju potvrdila Jelena Božović, poslanica DF-a, i najavila da će njihova lista nositi naziv Za budućnost Berana. Na lokalnim izborima u Beranama 27. marta Demokratski front nastupa samostalno. Listu će, kaže Božović, podržati nestranačke ličnosti i nezavisni intelektualci. Ovog puta Demokratski front neće obrazovati koaliciju sa Socijalističkom narodnom partijom. Nakon dva izborna ciklusa gdje smo sa Socijalističkom narodnom partijom išli u predizbornu koaliciju i vršili vlast u proteklom periodu, ovog puta nastupit ćemo samostalno. Našu koaliciju predvodit će Vuko Todorović, dosadašnji direktor gradskog vodovoda, čovjek koji se dosadašnjim svojim radom dokazao i pokazao kako se na jedan odgovoran način vodi preduzeće, što ga preporučuje i na mjesto prvog čovjeka Berana. Nakon pobjeda u Nikšiću, Budvi i Mojkovcu, kaže Božović, vrijeme je da i Berane dobije novog čelnika koji će, kako naglašava, odgovorno voditi računa o gradu. Demokratska partija na državnom, a posebno na lokalnom nivou, bilježi konstantan pad. Na izborima 27. marta u Beranama Demokratska partija socijalista će doživjeti svoj najveći poraz do sada, a konačnu završnicu imaće na lokalnim izborima koji će se u mnogim opštinama održati u mjesecu maju, a posebno u Podgorici. Podsjećamo, izbori u Ulcinju i Beranama raspisani su za 27. mart. Danas u ponoć ističe rok za predaju lista političkim partijama, a sjutra će se znati ko će sve učestvovati na izborima. Tokom prošle i u prvim mjesecima ove godine iz biračkog spiska u našoj zemlji izbrisano je 10.840 birača, dok su isto vrijeme pravo glasa stekle 10.862 osobe. Državni sekretar u Ministarstvu unutrašnjih poslova Zoran Miljanić objasnio je da je najviše građana izbrisano iz biračkog spiska jer je evidentirano da su umrli i precizirao da se iz biračkog spiska brišu birači koji su izgubili glasačko pravo smrću, gubitkom crnogorskog državljanstva i odjavom prebivališta iz Crne Gore. U posljednja 24 sata u Crnoj Gori su od posljedica koronavirusa preminule dvije osobe, dok je registrovano 156 novopozitivnih slučajeva. Kako se navodi iz Instituta za javno zdravlje, analizirano je 1749 uzoraka. U podgoričkom naselju Zabijelo u zgradi Zeta gradnje izbio je požar koji je zahvatio dva stana u tom stambenom objektu. U požaru nema povrijeđenih, a na terenu su trenutno tri ekipe vatrogasaca. SOS telefon za žene i djecu žrtve nasilja organizator je nacionalne konferencije Odgovor zdravstvenog sistema na nasilje u porodici,
čiji je cilj bio da ukaže na problem sa kojim se naše društvo, ali i svijet svakodnevno susreću, da ohrabri žrtve da izađu iz začaranog kruga i još jednom posjeti na značaj zdravstvenog sistema u ovoj zajedničkoj borbi. Konferenciju je otvorila ambasadorka delegacije Evropske unije u Crnoj Gori Kristina Oana Popa, rekavši da je problem porodičnog nasilja, nažalost, prisutan u svim zemljama, generacijama, kulturama. Svaka treća žena nekada je doživjela fizičko ili seksualno nasilje, što nam šalje opomenu. Potrebno je uraditi mnogo više da bismo iskorijenili nasilje. Borba protiv nasilja nad ženama je ključni prioritet Evropske komisije i sada dobija mnogo pažnje i to na nivou zakona Evropske unije. Mi ćemo usvojiti predlog za direktivu za borbu protiv nasilja nad ženama, kao i za borbu protiv porodičnog nasilja, čime ćemo osigurati da države članice Evropske unije imaju efikasne mjere za sprečavanje nasilja nad ženama i porodičnog nasilja. Borba protiv nasilja u porodici u fokusu je rada Ministarstva zdravlja, kazala je ministarka ovog resora Jelena Borominić-Bojović. Zdravstveni radnici najčešće su prvi sa kojima se susreće žrtva nasilja, pa je njihova uloga u identifikaciji pružanje adekvatne podrške žrtvi i prijavljivanju nasilja izuzetno važna. Pravilan tretman žrtve i počinioca u zdravstvenom sistemu može sasvim sigurno da umanji posljedice i preventivno smanji rizik od nastavka nasilja. Sa druge strane, kada dolazi do nasilja u porodici, pravni sistem predviđa medicinske mjere bezbjednosti i zaštitne mjere koje mogu da pomognu da se dalje spriječi ovakvo ponašanje. Svakako potrebno je voditi računa da medicinski tretman bude samo jedan u ukupnom paketu servisa koji su usmjereni na počinioce nasilja, jer samo ozdravljenje po znacima navoda ne podrazumijeva i prestanak nasilničkog ponašanja. Konferencija je dio projekta Zdravlje ima rod koji sprovodi SOS telefon za žene i djecu žrtve nasilja Podgorica i nevladina organizacija Bonafide u partnerstvu sa Ministarstvom zdravlja uz podršku delegacije Evropske unije u Crnoj Gori i Ministarstva javne uprave, digitalnog društva i medija. Već 3 godine traje borba Senada Spahića za pravdu. Prema njegovim ričima, toliko je prošlo od kada su mu nezakonito oduzeli stoku od koje je obezbjeđivao osnovne uslove za život. Tražio je rješenje svog problema u institucijama bivše, ali i aktuelne vlasti. Još uvijek Senad nije dobio tražene odgovore. Spahić kaže da mu je stoka oduzeta prije 3 godine, kao i da je nakon toga zapao i u probleme egzistencijalne prirode. Mjesec i po dana od nestanka stoke dobio je informaciju o tome gdje se nalazi, ali njegov problem nije riješen. Ja sam otišao u centar bezbjednosti sa kamera, gledam slike, gledam snimke kako su i tovarili, kako su, je li to tvoja stoka jeste. Kaže, ovu stoku je odvela Marijana Bošković, uprava za bezbjednost hrane i veterinu. Znači, nije javila centru bezbjednosti, što je, ja mislim, po mom nekom dubokom uvjerenju, da je morala da javi najvišoj sili Crne Gore kao centru bezbjednosti ili vladi ili nekog da obavijesti o tom slučaju. Obraćao se nekadašnjem ministru poljoprivrede i ruralnog razvoja Milutinu Simoviću i aktuelnom ministru poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Aleksandru Stijoviću. Iz Uprave za bezbjednost hrane, veterinu i fitosanitarne poslove kažu da su upoznati sa ovim slučajem, a direktor tog resora Vladimir Đaković za našu televiziju kaže da će se sa Spahićem sastati u srijedu. Ono što sam u međuvremenu tražio od informacija od inspektora koji su tada obavljali dužnost državnih veterinarskih inspektora jeste da su zatečena 3 grla koza na javnoj površini, poslije više prijava građana i da su naravno tu sprovedene dalje radnje, odnosno oduzimanje zbog nemogućnosti određivanja vlasništva nad pomenutim grlima. Naravno, tu je učestvovala i komunalna inspekcija glavnog grada u čitavom procesu učestvovala i naravno to je sprovedeno dalje. Ono što sam zatražio od inspektora je da mi za sastanak sa gospodinom Spahićem dostave kompletan predmet šta se je dešavalo i o čemu se radi u ovom slučaju i da ćemo ja i on na sastanku da vidimo kako da riješimo ovaj problem i da li je moguće ovaj problem riješiti. Đaković je apelovao na sve držaoce životinja da poštuju norme i pravila i da svoju stoku drže zatvorenu, odnosno na onim pašnjacima koje imaju i koji su određeni za to.
Nacionalna turistička organizacija i Zavod za transfuziju krvi Crne Gore potpisali su memorandum o saradnji u cilju aktivne podrške i podsticanja davalaštva krvi. Memorandum su potpisali direktorica Nacionalne turističke organizacije Crne Gore Ana Tripković-Marković i direktorica Zavoda za transfuziju krvi Crne Gore Tamara Šćepanović. Iz Nacionalne turističke organizacije smatraju da je podizanje svijesti o dobrovoljnom davalaštvu krvi od izuzetnog značaja za društvo u cjelini. Osim toga, svi koji daruju krv imaće mogućnost da dobiju vikend aranžman na primorju za dvije osobe. Nagradna igra traje 10 mjeseci i opredijeljeno je 10 vikend aranžmana, saopštila je direktorica turističke organizacije Ana Tripković-Marković. Smatramo da je ova akcija od dvostruke koristi. Naravno, primarni cilj je podizanje nivoa i svesti dobrovoljnog davalaštva krvi, ali istovremeno mi na ovaj način podstičemo i razvoj domaćeg turizma, tako da ovu akciju realizujemo u saradnji sa našim strateškim partnerima, odnosno hotelima na primorju. Direktorica Zavoda za transfuziju krvi Tamara Šćepanović istakla je da dovoljne nacionalne rezerve znače da crnogorski zdravstveni sistem uvijek ima na raspolaganju dovoljne količine ovog lijeka i znače sigurnost za sve građane. Ono što bi svi trebali da znamo jeste da nacionalne rezerve krvi u jednoj zemlji zavise isključivo od njenih građana, iz razloga što je jedini izvor ovog lijeka čovjek, koji krv se ne može kupiti u apoteci, niti je još uvijek napravljena sintetska zamjena za ovaj lijek. Dobre zalihe krvi za zdravstveni sistem znače i to da ovaj lijek uvijek imaju dovoljnim količinama na raspolaganju, a za sve nas znači jednu i sigurnost, jer nema garancije da već danas nekome od nas ili nekom našem članu porodice neće zatrebati krv u liječenju. Direktorice Nacionalne turističke organizacije i Zavoda za transfuziju krvi pozvale su sve dobrovoljne davaoce da dođu u zavod i doniraju krv, te na taj način postanu potencijalni korisnici vikend aranžmana. Ucinjani su ove godine ranije počeli sa pripremama za predstojeću ljetnju turističku sezonu. U proteklih mjesec dana zaposleni su aktivno na terenu, a objekti i plaže se intenzivno pripremaju za dolazak prvih grupa turista, kazuje tako Bojan Đakonović iz HTP Ulcinska rivijera. Đakonović je saopštio da su napravili praznični aranžman kada su u pitanju martovski praznici, kada će, kako je rekao, Adu Bojanu posjetiti nekoliko grupa iz Albanije. On je kazao da se trenutno na Adi Bojani odvijaju radovi koji nijesu bili završeni zbog loših vremenskih uslova. Trenutno su, da kažem, te fizičke pripreme. Zima je i ove godine bila, da kažem, nepovoljna za situaciju na Adi. Talas i vjetrovi su isto jedan dio štete ponovo napravili i sada mi to skupljamo, sve to smeće koje se nakupilo tokom zime, sređujemo da to bude sve pristojno i korektno kako bi gosti kada dođu vidjeli da smo spremni i da ih ugostimo onako kako oni to očekuju. Kada je posrijedi predstojeća turistička sezona, Đakonović ističe da su u intenzivnim kontaktima sa novim tržištima te da su se javili novi partneri iz Poljske. Ipak, napominje da je veoma nezahvalno praviti prognoze, posebno nakon dešavanja na globalnom nivou. Na svu sreću imamo situaciju da korona polako jenjava, međutim na globalnom tržištu dešavaju se neke promjene, pogotovo ova ratna dešavanja u Ukrajini mogu dosta da uslože situaciju. Znamo svi da je protekle godine preko 20 turista, to jest posjetilaca, bilo baš sa tog tržišta Ukrajine, Rusiju da ne pominjem, koja je jedan od glavnih partnera i ljudi najviše iz Rusije dolaze u posjeti Crnoj Gori. Đakonović zaključuje da ukoliko se ispune uslovi koji ne zavise od njih, Ulcinska rivijera se može nadati uspješnoj turističkoj sezoni, koja će čak nadmašiti prethodnu. Zbog čega se povećavaju pritisci na Srbiju? Da li će Beograd odustati od podrške Republici Srpskoj? Što stoji iza zahtjeva Prištine za ulazak u NATO? Odgovore na pitanja pogledajte u narednim minutima. Ogromni su pritisci na Srbiju da uvede sankcije Rusiji i bit će mnogo teško izdržati ih, poručio je predsjednik Aleksandar Vučić, ali izrazio uvjerenje da će Srbija uspjeti da odoli svim tim pritiscima i da sačuva neutralni status. Ono što mogu da kažem to je da su
pritisci zaista ogromni na našu zemlju i bit će to mnogo teško izdržati. Mnogo teško, pitanje i kako i šta i... Ja sam noćas imao do kasno razgovore sa predstavnicima više zemalja, danas ceo dan. Tek toliko o velikom poštovanju nezavisnosti i prava drugih zemalja da samostalno odlučuju. Predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić kazao je da je Republika Srpska istorijska, politička i ustavna činjenica i da njen opstanak i stalni razvoj predstavljaju za Srbiju i njene građane nacionalno i državno pitanje najvišeg prioriteta. Dačić je kazao da o statusu Republike Srpske mogu da odlučuju samo njeni građani, a ona sama ne može da bude zaobiđena u bilo kakvom dogovoru koji se tiče Bosne i Hercegovine. Ministar spoljnih poslova Srbije Nikola Selaković ocijenio je da zalaganje albanskih lobista za prijem Kosova u Savjet Evrope i sve glasniji zahtjevi da Priština bude primljena u NATO prijete da destabilizuju političke i bezbjednosne prilike u regionu. Svaki pokušaj da se preglasavanjem samoproglašenom Kosovu izdejstvuje članstvu u nekom multilateralnom forumu ne samo da ne bi doprinio stabilnosti na Zapadnom Balkanu, već bi izazvao sasvim suprotan efekat, ocijenio je Selaković. Uvaženi gledalci, pratili ste i Infoplus. Hvala za pažnju. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv. Prijetno večer.